Boroljub Zlatanović pobednik je petog memorijalnog šahovskog turnira Slobodan Martinović Šoća koji je juče održan u Smederevskoj Palanci. Zlatanović je do pehara stigao sa 7,5 poena iz 9 partija i boljim dodatnim kriterijumima u odnosu na Nikolu Radovanovića i Miloa Ratkovića. Najbolje u konkurenciji dama bila je Irina Čoljuškina, a kod omladinaca Stanko Vlajković. Na turniru po ubrzanom tempu nastupili su šahiskinje i šahisti iz 4 zemlje, ukupno 171 takmičar. Odigrano je više od 750 partija. Turnir u Smederevskoj Palanci organizovan je uz pomoć porodice i prijatelja Slobodana Martinovića Šoće, jednog od najboljih brzopoteznih igrača u bivšoj Jugoslaviji.